Gradonačelnik Doboja rekao je da je ova godina presudna za podsticanje poljoprivredne proizvodnje na području grada, te da je pomoć u iznosu od 22.800 maraka za 71 oštećenog poljoprivrednog proizvođača samo jedan od načina na koji će se pomoći poljoprivrednicima. Bitno je da ljudima pomognemo da mogu da proizvode radi, znači radi s opasnicima. I ono što sam ja njima rekao da će mi u narednom periodu u aprilu mjesecu da će biti otvoren u bivšoj Bosanci Eurostil, gdje ćemo mi potpisati sporazum sa Eurostilom da ćemo mi 10% davati sredstava za one ljude, naše građane sa područja naše grada, mjesnih zajednica koji predaju gore svoje poljoprivredne proizvode. I do 6. i 7. mjeseca ćemo to isto potpisati sa Azerbejdžanom, tako da nam je bitno da ljudi, da im pomognemo da proizvode, ali isto tako da imaju omogućeno prostor gdje mogu da to predaju. Ovom prilikom želim da zahvalim gradu Doboj, gradonačelnik, što je u ovoj teškoj situaciji financijskoj izmogao sredstva da nam pomogne. Kao što znate, gazdinstvo je pretrpilo štetu preko 20.000 maraka i ovaj dio novca će nam pomoći da jedan dio šteta saniramo. Veći zamah poljoprivredne proizvodnje postaći će i otvaranje azerbejdžanske fabrike za preradu voća i povrća, kao i hladnjača koja se u narednom periodu pušta u pogon.